selektor Jugoslavije Slobodan Santrač, kome je ovo 37. utakmica na klupi reprezentacije Jugoslavije. 22 pobjede, 8 nerešenih igara i samo 6 poraza. Izveo je sljedeću reprezentaciju. Broj 1 na golu Ivica Kralj, pa onda Zoran Mirković sa brojem 3 Željko Petrović, 4 Slaviša Jokanović, 5 Niša Saveljić, 6 Branko Brnović, 7 Vladimir Jugović, 8 Savo Milošević, 9 Predrag Mijatović, 10 Dragan Stojković i 11 Siniša Mihajlović. Kao što primećujete, nema povređenih Dejana Savićevića, Gorana Đorovića i Miroslava Đukića. Oni se oporavljaju, putuju sa reprezentacijom na pripreme u Ženevu i svi veruju da će standardni reprezentativci da se oporave do svjetskog prvenstva. A evo kakav je sastav izveo Bora Milutinović. Na golu je Baruva, standardni golman, pa onda Opa Raku sa brojem 17, Oke Čukvu, on je kapiten tima sa brojem 5, Taribo Vest, velika zvezda Intera sa brojem 3, 6 Laval, 15 Sandej, iliti u prevodu Nedeljko Oliseh, 21 Okpara, 7 George Finidi, klubski drug našeg Nađa, 10 Wilson Oruma, 8 Mutiju Adepoju, 20 Viktor Ikpeba, poznati centar for Monaka. Bora Milutinović, jedan od najuspešnijih selektora na svetu svih vremena, jer ne postoji takav primjer na svetu da je jedan trener vodio 4 reprezentacije na 4 svetska prvenstva kao selektor. Treći minut igre na prepunom stadionu Crvene zvezde, Jugoslavija Nigerija 0-0. Veliko interesovanje u svetu vlada za ovu utakmicu. Prenos sa stadiona Crvene zvezde preuzima 13 zemalja iz sveta, ali da vidimo ovaj napad plavih. Lopta za golmana Baruvu. 13 zemalja sveta, ali ako se zna da direktno utakmicu prenosi i satelitski sportski program Eurosport koji gleda cela Evropa, onda je jasno da ovu utakmicu posmatraju prijatelji fudbala iz preko 60 zemalja. I evo sada prilike. Ikpeba je bio u šansi. Viktor Ikpeba, ostaje 0-0. 25-godišnji centar for Monaka koji se proslavio u ovogodišnjoj Ligi šampiona. Evo pogledajmo. Saveljić, Stojković. Mihajlović. Greška Mihajlovića i u ofsajdu je Ikpeba. Pogledajmo. Bio je ofsajd, istina minimalan, ali sve jedno. Pre mjesec dana prvi golman reprezentacije Ike Šoronuma se povredio i njegova zamena Baruva će najvjerovatnije čuvati mrežu Nigerije na svjetskom prvenstvu. Stojković. Stojković u prazno. Fantastičan pas prema Željku Petroviću. Željko Petrović i Finidi u duelu. Dobar pas, evo Savo Miloševića. Ostaje 0-0. Pogledajte, još jedna dobra akcija naših momaka. Laval. Adepoju. Adepoju, ponovo Laval. Adepoju. Sa njim se bore Savljić i Mirković i Stojković i evo prilike. Dobra akcija i aplauz ovoga puta za reprezentaciju Nigerije. Laval je bio pred našim golom. Krenuo je štoper reprezentacije Nigerije.
Edgar Balaval, član holandske Rode, u napad i evo došao u šansu, ostaje međutim 0-0. FIFA je, kao što znate, donela odluku, evo lopta za Mijatovića, da se svaki start sleđa kazni žutim kartonom. Mijatović, ali kompletna odbrana Nigerije je u 16 tercu. Stojković. Stojković, odlično igra večera Stojković. Još jedan neskotski potez. Adepoju je sada povukao za dres našeg kapitena. Slobodan udarac ponovo za reprezentaciju Jugoslavije i ponovo sa 30 metara. Vidite kako je to Adepoju uradio. Siniša Mihajlović. Mihajlović u spoljni deo mreže. Ali aplauz. Pogledajmo još jedan put. Aplauz za našeg fudbalskog bombardera. I evo lopte za Olisaka. Ikpeba. Sudar sa Saveljićem. Odbio se prosto od Saveljića. Ikpeba, odnosno bio je to Oruma. I to će biti slobodan udarac za reprezentaciju Nigerije u 42. minutu kod rezultata 0-0. Veliki zalet je uzeo Sande Olisek. I aplauzi za Oliseka. Morali bi Nigerici da primete sportsko ponašanje naše publike, 80.000 gledalaca na stadionu Crvene zvezde, jer aplaudiraju i svakoj njihovoj uspešnoj akciji i svakom uspešnom potezu. Stojković, 44. minut, 0-0 je, Savo Milošević, dobar pas Sava Miloševića do... Ovo je novinarska loža stadiona Crvene zvezde i vidite aplauz svih novinara na otvorenoj sceni našim momcima za ovu divnu akciju. Stojković, Komljenović, Savo Milošević, u 45. minutu Jugoslavija vodi 1-0. Bravo, bravo Savo. Još jednom, iz trećeg ugla, Savo Milošević, Komljenović, Stojković, Milošević, Komljenović, Milošević. To je ta kombinacija koja donosi vodstvo našoj reprezentaciji. Istekao je 45. minut. Vančo Kocev, sudija iz Makedonije, produžit će igru zbog čestih prekida u toku prvih 45 minuta. Stojković. Lopta za Nigeriju. Velika radost najboljeg strelca reprezentacije Savezne Republike Jugoslavije. I naravno velika radost na tribinama stadiona Crvene zvezde. Sigurno će ovaj gol doprineti da se igra rasplamsa, da krenu i Nigerici žustrije. Jugović, pas prema Mijatoviću, odnosno Miloševiću. Ovog časa Pančo Kocev svira kraj poluvremena. Poluvremena u kome je reprezentacija Jugoslavije igrom od noge do noge, kako se to kaže, i čestim upadima u 16 terac, iznenadnim upadima iza leđa protivničke odbrane, došla do vodstva od 1-0. 57 minuta igre. 1-0 vodstvo Jugoslavije. Dobar fudbal na oproštaju pred odlazak na svetsko prvenstvo. Kako je sada Stojković uzeo loptu Đorđu Finidiju. Stojković! Bravo, bravo za našeg kapitena bez obzira na ovaj promašaj.
Srbos osiguranje. To je sigurno. Pogledajte još jedan put. Najstariji igrač naše reprezentacije igra kao da mu je 20 godina, a svi znamo da je kapiten Dragan Stojković rođen 3. marta 65. u Nišu. Pogledajte još jednom majstoriju majstora Dragana Stojkovića. 61. minut od 45. Jugoslavija vodi 2-0. Peđa Mijatović, Peđa Nacionale, 15. gol u dresu reprezentacije. Pogledajte, Tarivo Vest vraća loptu golmanu Barumi. Baruva se poigrava sa najboljim fudbalerom Evrope i čini fatalnu grešku. Fudbalska kobra Peđa Mijatović kažnjava svaku grešku protivnika. 2-0, zasluženo vodstvo naših momaka. Oduševljenje na tribinama stadiona Crvene zvezde. Pogledajte još jedan put. Mijate orise sa tribina našeg najvećeg sportskog objekta. Zaslužio je ovaj naš fudbalski narod predstavu koju mu priređuju mladići u plavim dresovima. 62. minut, 2-0 za Jugoslaviju. I sada kompletna Nigerija kreće u napad. Evo Amokačija, ali neko je tu igrao rukom od naših igrača. Mihajlović, čini mi se, i dobija žuti karton. Pogledajmo. Da, da. Na ivici 16 metara. Svi igrači jednog i drugog tima u 16-tercu pred golom Jugoslavije. Olisek, ali do Amokačija i kombinacija Nigerijaca dalje traje, ali kontranapad preko Mijatovića. Mijatović i Amokači u duelu. Šta je sada svirao sudija Kocev? Lopta je, mora da se vrati nazad jer je reklamirana offside pozicija. Ostaje 2-0 za reprezentaciju čije se ime skandira sa tribina stadiona Crvene zvezde za Jugoslaviju. 65. minut. I evo sada ponovo greška Nigerijaca. Mijatović u sredinu. Lopta za Stojkovića, odnosno Kovačevića. Evo sada Stojkovića. Stojković, divan centar, šuti za malo 3-0. Jugović i Kovačević su u duetu tamo skočili, ali aplauz i za Stojkovića, i za Jugovića, i za Kovačevića. Potvrda da imamo jaku reprezentaciju. Pogledajte kako centrira Dragan Stojković. Tik pored stative gola Baruve, golmana Nigerije. 72. minut, Jugoslavija Nigerija 2-0. Golove su postigli Milošević i Mijatović, a sada Kovačević u prilici. Kovačević, idealna šansa. Darko Kovačević, solo akcija. 72. minut, pogledajmo još jedan put. Prevario je kapitena Okečukua, pa onda i golmana Oparaku,
od onih beka u Parakua i onda je Coleman par ruba bio nemoćan. Pogledajte. Fantastična akcija Darka Kovačevića. Dva puta je pacao na patos Oparakua i zasluženo izmamio aplauz prepunog stadiona Crvene zvezde. Sa brojem 18 crna čigra našeg fudbala Benica Ognjenović. Imali smo plavu čigru Miloša Milutinovića, sada aplauz za Stojkovića koji je petom dao loptu Truloviću, evo ponovo Stojkovića. Kapiten naše reprezentacije ponovo petom do Kovačevića. Kovačević u 16-tercu Nigerije. Kovačević, velika prilika za Stejana Stankovića, za najmlađeg igrača našeg državnog tima, ostaje 3-0. Pogledajte Pericu Ognjenovića i Ljubinka Drulovića kako kombinuju, žongleri fudbalski. Ponovo Perica Ognjenović. Perica ulazi u 16-terac Nigerije i šutira. Balmuva brani. Ostaje 3-0. Desetak minuta do kraja utakmice. I sada velika prilika. Dva igrača protiv jednog, protiv Siniše Mihajlovića. Da vidimo šta će biti od ovoga. I Kpeba. Ali vratio se Slobodan Komljenović. I daje loptu Perici Ognjenoviću. Perica do Mijatovića. Mijatović u svom stilu. Mijatović šutira. Bar ruba brani, ostaje 3-0. Ali naravno u futbalu je to tako. Ne može se svaka šansa iskoristiti. Kad bi tako bilo, onda bi rezultati bili rukometni. Drulović. Jugović. U ofsajdu je Mijatović, a pre toga i Kovačević. Papangida, dug pas prema Mokačiju, a Mokači do Leković, odnosno Komljenović do Lekovića, Leković izbacuje prema Mihajloviću, ponovo Komljenović, Jugović, pa Mihajlović, i nema ofsajda, Mijatović trči sam, gol je prazan, Mijatović, Mijatović, evo i ja aplaudiram najboljem strelcu naše reprezentacije, ne samo naše reprezentacije, već i Evrope u kvalifikacijama. Niko kao Peđa nije postigao 14 golova u kvalifikacijama za odlazak u Francusku. 87. minut, pogledajmo još jedan put predivnu akciju Peđe Mijatovića, ostaje 3-0. U ofsajdu je Amokači, istekao je 90. minut. Odlični sudija iz Štipa, Vančo Kocem, traži loptu i ovog časa svira kraj. Niko nije napustio stadion pre 90. minuta. A sada svih 80, možda i više hiljada ljudi ustaje sa svojih sedišta, aplaudira selektoru Santraču i njegovim momcima, kapitenu Stojkoviću i njegovim drugovima. Ori se pesma sa tribina našeg najvećeg stadiona. Odavno nismo imali ovako veličanstven ambijent. Odavno nismo gledali ovakvu jednu fudbalsku egzibiciju. Odavno Jugoslavija nije zaslužila takve čestitke, fudbalska Jugoslavija, kao večeras posle briljantne igre i pobede nad Nigerijom.